Путя, путаюча. Vozi čovjek i priča, e sa što? Ovo ja nalazim se na Ilinom brdu. A, tu dolje je neki 200 metara, nešto prelazi, a posjećeni su ljudi. Ti idem dolje onaj ka staroj kući pa da panu penjem, ono, naj moj trening nema, da crnilo se počela kiša, nosećeni su lagano, ono, da prokapaju kap, inače ništa, ono, ništa ovaj, pretjerano sam se okrenu hodno pope ovdje, vidim ovdje je čistina. Pa vidjet ćemo šta se dešava, ovo vam sad ću ponovo da idem na osjećaj, vidim šta se dešava, ako sam, ako se mu vraćaraju u oblaci. Ovdje je novo se zacrnjilo sve. Pa ovamo čisto, super, ako idem ja ovdje popet. Idemo sa lijepo spust, pa će opet noć, ne znamo šta se dešava, ovaj, mada on je, da on ništa ozbiljno, ovaj. Jo, koji pad temperature sa 37, evo sad ovdje da je 7 stepeni kroz nekih 30 minuta, pad temperature 10 stepeni, izašao sam ovdje brdo ko, kao duh, ej. Još jedna kuća putujuća. Ovo je zakon, bra, ideš, parkiraš, gdje ćeš, spavaš, gdje ćeš, nikom ne plaćeš ništa. E, idemo sad spust ovaj. Izbačim kameru i da popakujem.